ماء العين خذ ماء العين خذ ماء العين لها حبرا واجعل أجفاني واجعل أجفاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Poštovani se imenom Allaha tebareke ve teala donosimo salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove ashabe, na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Još uvijek govorimo, ne znam koja je 54. mislim. 10. druženje. A 54. preznak koji mi spominje. Zato sam ti. Dobro. Mi smo i sranije spominjali ukrašavanje mesdžida, da je to pokuđeno. U hadisu spominje poslanik sallallahu alejhi ve selleme preterano ukrašavanje kuća. Ebu Hurajra prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme hadis kod Buhari, kaže neće nastupiti sudnji dan. Mi ovdje uvijek govorimo neće nastupiti sudnji dan. Nekad Allah poslanik sam govori druge izraze, ali mi uvijek prevodimo neće nastupiti sunni dan, nekad kaže neće se dok traje dana i noći i tako dalje, dok ima noći tako, ali mi uvijek to kažemo neće nastupiti sunni dan, da se misli na sunni dan, jel? Pa kad neće nastupiti sunni dan, sve dok ne budu ljudi pravili kuće i krasili ih poput odjeće marahil, misli se na odjeću koja se plaho ukrašava, jel, kod nas nema muškarci nose ukrašenu odjeću. Ali vidjeli ste onaj, kod primjera dole, kod one crnci dole, ne znam, ja Kenja ili drugi. Kod nja je šareno, znači, kod nas, ne znam, ni milici ili neki, to se šareni crveno, što više boja, to je šta? Bolje. To je bolje, jel tako? To je bolje. Dekoracija kuća, ne znam, farbanje u šareno, ne znam, kuhinja kakve izgledaju, čilim i tako dalje. A poslanik sam spominje jeli, da je i ovo pretjerivanje u, da je to takva raskoš koja je pokuđena. Na tako, vola tusra, ali što kaže, vola tusrifu. Ne možete biti rasipnici, tako možete biti rasipati. Na la yuhibbu musrifin, Allah ne voli oni koji, ono, kažem, raspaju se. U sred kuću da je dobra nije, problem, rekli smo tako da je džami u rijeti, ono što ona nosi nije problem i treba tako. Jeli, kad uzmemo imamo mi, možemo podijeliti naše osnovne potrebe ili ono što mi imamo u svojim rukama, što posjedujemo u tri kategorije. Prvo je darurijat, jeli, to su one, da kažemo, stvari koje su toliko prijeko potrebne da čovjek ne može bez njega nikako. Ono, čovjek kad je njim koristio, vjerojatno bi se plaho razbolio ili možda čak umro i tako dalje. Malo manje od toga su hađat ili potrebe koje iziskuju, ne znam, određene troškove i mi ih trebamo, možemo se najest, možemo pojesti čimbor, a možemo pojesti teletni, jel tako? Pa će biti čimbor, da kažemo, je ona potreba da mi to jedemo. Ako ne bi nikako jelo, ne bi to bila ona prijeka potreba da mi, onaj, da možda ako ne jedemo, umrćemo, jel tako? Imamo kemalijat, a to je nešto što nama ne treba. Ja tako, pravimo određene ukrase na krovu od gipsa, ne znam, 100 sijalica, kažemo, male sijalice kada je popije po 20 vatin, troše pa je stavi 50, to ti kada je kona jedna tvoja 150 i tako dalje. Može biti stvora, obično mogu Boga biti to ne na dugme odavde, razumiješ? Može biti ne znam, sudopir ovakav ili onakav, može biti Boga oni viseći, oni nekakve, ali to je, ne znaš više od čega je, da li je to plastika, da li je to drvo, da li je to metal, da li je to zlata, nekakve vrste metal. I ljudi tu, jel tako, onaj, raspaju se kada je u pitanju, on to smatra potrebno, međutim, nije nikakva potreba, čovjek
onaj kupi ručke koje ne znam, jedna ručka 50 maraka, a čita onaj element jedan je 50 maraka. Jedna se ljudi raspaju s te strane. Kako god da uzmete dobro auto, je dobro auto, ne košta, evo, ne košta dobro auto milion eura, tako. Da baš imaš kakve masaže, internet, neprobojna, blindirana, stakla, ovo razumiješ. Međutim, ljudi unutra hoće, ne znam, da ima na svakom točku kamera, da ima, ne znam, nekakvi ovi, da ima 16 interneta, da ima 100 gigabajta, da ima ovako. I da ljudi ulože još, pa danas auto košta nekoliko miliona, ne znam, dolara ili eura i tako dalje. I onda je to rasipništvo, a čovjeku to sve ne treba, nego to samo hvalesanje. I onda kad pogledamo mi šta ljudi imaju, ako uključite internet, vidjet ćete kakva su to kupatila, da čak vidjeli ste kod onoga, kako zapet, znači, što kaže na Arapi, da izvinješ, rijeci je solja, mojo zlata. Rijeci je solja, pa tako je li, onaj, da je to rasipništvo, jel što vam ne voli oni koji koji mnogo raspaju. Sljedeće što je Allah poslanik sa vama sam spominje, kad su pitanju fitne i neredi, jeste da će čovjek osvanuti mu'min, a omrknuti kao nevjernik. Omrknut će kao vjernik, a osvanut će kao nevjernik. Jel' tako? Hadis kod imama Muslima Ebu Hurere kaže, Ebu Hurere prenosi da Allah poslanik sam se rekao, dočekajte dobrim djelima, samo ako može noge malo. Dočekajte dobrim djelima, kaže, iskušenja koja su poput najmračnije noći. Kaže, čovjek će osvanuti kao vjernik, a omrknut će kao nevjernik, a omrknut će kao vjernik, a osvanut će kao nevjernik. Prodavat će svoju vjeru za neznatnu dunjaličku korist. Jel tako? Spominjali smo prije kakve sve fitne i će slijediti i šta će ljudi preživljavati. Jel tako? Da bi što duže živio, on će prodati svoju vjeru. Najskuplji danas je vjera. I najveća Allahu dželešanu blagodat koji ikada ikome podari jeste uputa. Jeste vjera. I to je prvo što čovjek štiti. Život je te kasnije nekad. A tako, čovjek će i zbog vjere i zbog časti dati svoj život. Neće dati svoj čast da bi se čuo svoj život. Kažeš ti slobodno, silujte vi meni i ženu i čerku i majku, samo da ja ostanem živ. Treba li to čovjek pristati na to? Pa čuva svoju čast, svoju majku, svoju ženu, od primjera do zinalka, neke druge stvari, tek će mu kasnije doći njegov život i njegovo zdravlje. Pa će čovjek da bi živ, da bi ostao kao u životu, eto daj ti, da ja još malo živim, a šta treba da uradi? Ako treba i reći riječi nevjerstva i izdat muslimana i ubit nekoga i tako dalje, samo da bi opstao. Pa će ljudi zbog malo dunjalka, koliko god da ti dao dunjalka, ono je malo. I ako nama izgleda milion eura puno, ali to je malo. Jel' tako? Koliko je danas puno dunjalka? Da kažemo mi da čovjek od neko dani da kaže, e to je dobar procenat od dunjalka. Koliko danas sredi dunjalka? Znači, koliko ljudi danas imaju suhi para? Ja ne znam, da li negdje postoji podatak koliko danas novca postoji oštampano u svijetu. Ja ne znam, možda ima negdje napisano. Vjerovatno ima. Postoji isto tako koliko ima zlata. Ima danas, skoro sam čitao, koliko ima zlata u svijetu. Ne znam koliko spominju. Koliko? Nije, više, spominju na hiljade tona, uglavnom spominju koliko oni tako dalje, znači spominju koliko ima zlata. Vjerovatno se zna da li to treba da zna svaki ili na da li imaju kakvi podaci koji izađu, ili koliko svaka država ima novca oštampano. I da tebi, koliko tebi treba neko da da novca da bi ti rekao, dobio sam dobar procenat, koliko ima drugog dragog kamenja, koliko vrijedi kuće, koliko vrijedi auta, koliko vrijedi, ne znam, planine, koliko vrijedi zemlja, koliko vrijedi sve ono, je li tako?
I ljudi će radi malo dunjalka prodavati svoju vjeru. Danas kad pogledam dunjalk, ljudi žude za dunjalku. Jel' tako? Ali da Bog nam imaju dunjalku. Znači, većina ljudi žudi za dunjalkom, ali nemaju dunjalka. Jel' tako? Koliko danas ima milijardera na svijetu? Znači, da kažemo, koliko je ljudi ima koji ima, evo, milijardu eura s kojom on može raspolagati trošku kad hoće koliko hoće. Malo puno. Koliko? Ja kažem da ne možemo napustiti brat. Koliko? Ja ne vjerujem da ima 100 ljudi danas na svijetu koji imaju preko milijardu eura. A u Rusiji ih ima najviše. Ima milionera na hiljade. Milijardera. Hiljade. Dobro, na hiljade milijardera. Koliko ćemo staviti hiljada? Pa ima par. Dobro, ima li 10.000? Ne. Aj nek ima. Od 7 milijardi ljudi, koliko je 10.000 po procentu? Ništa. Ako ima toliko, ja ne vjerujem da ima toliko. Milionera vjerojatno ima na hiljade. A milijardera sigurno nema. Spominju najviše ljumati ljudi. Pa spominju ljude koji imaju po 50-60 milijarda, su najbogatiji ljudi. Spominju kraljevi, ne znam, Saudijsku, ne znam, neke tamo, razumiješ. Vjerojatno drugi nemaju više. Ali kažem neki ima 10, a nema sigurno. Koliko je 1000 ili 10.000 u procentu na 7 milijardi? Nula, nije ni 1%, je li tako? Manje. Koliko je 1% od milijardu? 100 miliona. 100 miliona? 10 miliona. 10 miliona. 10 miliona. 1 puta 1000 miliona, je li? Ili 100 miliona? 10 miliona. Dobro, koliko onda 10.000 na 7 milijardi procenta? 0,00. Znači 0,00 neki zarez postao tamo je ljudi koji izbogataš. Dobro, da dodamo tome još milionere. To opet neće izaći ni 1%. Znači, ni 1% ljudi na svijetu su bogati, ostali nisu bogati. Znači da ljudi koji žude i koji prodaju svoju vjeru, a nevjernici su svi prodali svoju vjeru. Jer njih interese samo dunjalog, njih interese ništa drugo. I na sve strane su prodali svoju vjeru. Tako će doći vjernici, ali tako, koji su vjernici, a živit će u takvim vremenima da će, kad mu jutro zaprijeti nešto i bude nekako fitni iskušenjima, prodati vjeru, tako će to raditi na večer. No tako da nam sačuva, Allah sam sačuva te fitne i jeli. Zato čovjek, kaže poslanik, dočeka, znači, prije tog iskušenja čovjek treba čini dobra djela. Kad dođe čovjek u to iskušenje, kasno je tada, nema čovjek, nije jakog imana, ne razumije to. I ne može tada vam popunjavati one praznine koje je imao, koje su šuplje, tako kao spitanje dobra djela i iman. Zato treba dočekati to vrijeme sa dobrim djelima i čini dobra djela prije toga vremena. Sljedeće što ovo poslanik sa vam se spominje, jeste učestalost munja. Učestalost munja. Hajde kod imama Ahmeda, od Ebu Saida, kaže kako se približava sudnji dan, ili tako pred sudnji dan, učestit će sjevanje munja. Tako da će čovjek, kaže, doći kod naroda, jel, svoji sobranjaka, ili u drugo selo će otići, ili u drugi grad, kaže, pa će pitati koga je danas od vaših komšija pogodila munja, pogodio urom, pa će reći sin toga je toga, pa će nabrojati koga je pogodila. I tako će biti iz dana u dan. Jel' tako? Munja i grom je li isto? Šta je razlika među munje i groma? Munja se ne čuje. Munja svijetli, a groma ne. Jel' to isti događaj? Jedno drugi. Znači munja se vidi, a ta munja kako se dešava, vidimo mi nekad munja da nema groma? Vidimo. Onda grom nije od munji. Grom še cip udara, a munja gore ostane. Ostane munja gore. A ovo kad pogodi u Marku ili u negdje, šta je to? Pogodio ga grom, jel? A nije to na munja? A munja ostane. Treba nam neko iz... iz prirodnih nauka.
Eleni, ako, sad, ne znam, mi sad smo Adisu stila kada, da li je Allah što kažnjava ljude gromovima i munjama, ili je to, jel, toliko će učesa da će pogađat, jeli, munje ljude i da će umirat od toga. Međutim, mi znamo narod koji je Allah što uništio gromom, uništio munjom, jel tako? Koji je narod uništen? Ad. Kako zove taj narod? Ali ide se mut. A? Možda nam spominje i Semud, a spominje na drugom mjestu Jad. Dalaš nam ga upozorava da kaže da mu unjuka uništila Semudo, onaj... Semud, jel tako? A na drugom mjestu spominje, to kaže, spominje da je onaj Sajka, da je to munja. Na drugom mjestu spominje strašni glas. Pa ako je desila se munja s gromom ili tako zajedno, ili to bilo jedno, ili to obadno, nije bitno, a Allah što nam spominje da su narodi prijevišli uništavani munjom, uništavani gromom, da je toliko bio glasan grom, jel tako, a spominje se na drugom mjestu i munja, ali pratilo jedno drugo, da su svi od toga glasa strašnog svi umrli. Boga mi, kad blizu pukne grom, a? Propadne se čovjek. A Jusab bih radu bih hamdi, a grom je, kad ga čujemo, on tada slavi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Ali to je šanu nekoj kazni, ti naravno, ti, jeli, onaj, tom kaznom. Sljedeće što Allah poslanik sam spominje jeste sticanje imetka priču ili mnoštvom knjiga, pisanjem. Jeli, ne misli se od na Kur'an. A sad nam ime kasa spominje se, a ima hadis kod imama Ahmeda, da kada bit će ljudi, da kaže Allah poslani sa Allah sa, bit će ljudi koji će svojim jezicima, misli se da će govoriti, jeli, kaže, jesti kao što krave jedu livad, kao što krave jedu travu, znači zarađivaće svojim, šta je, zarađivaće svojim jezicima. Od Abdullahi Amra u drugom hadisu koji imam Tabarani kaže, od predznaka sudnjeg dana jeste što će ljudi, jel tako, živjeti od nečega što će pisati osim Kur'ana. Danas imamo koliko knjižara imamo? Ljudi pišu knjige da bi od toga šta? Da bi od toga živjeli. Ljude govore ili su nekakvi novinari, ili su nekakvi pjevači, ili su nekakvi igrači, ili su bilo koje druge, bilo koje knjige, bilo koje nekakvi su glumci, nekakvi su, uglavnom oni svojim jezicima pjevači, šta, jer svi u njih možemo strpati u korpu zajedno, i oni koji pišu i koji govore i ne znam šta se govori, ili tako, a živi od toga, živi od svoga jezika. I živi od toga što oni šta? Što oni pišu. Jel' tako? Što oni pišu. I danas smo svjedoci toga. Mnoge islamske knjige danas prevedene samo u cilju da se zaradi novac, a ne se zaradi. Mnoge knjige su kod nas prilikom prevođenja uništene. Znači, kad su pitanje knjige Temije ibn Kajima, puno je prevedeno, tije knjige su uništene. Znači, toliko je to štur i loš prijevod, da je sad se ne isplati ponovo to prijevod. Jer tako je ona koju ti da kupi, tek ne kupio, ili vjerovatno drugu neće kupiti. Jer postoji, ili tako, kad Ibn Tejmije govori o nekim stvarima, ili govori, ne znam, kad su pitanje prijevođena, kaže Lema primjera Ibn Bimbaš, i Bimbaš kaže, Allah je što on zna šta je on htio time kazati. Toliko je bio jako govor, toliko je bio jako jeziku. I kaže, iz toga mi nekad ne razumijemo šta je htio, šta je htio da kaže. I zamislite vi sada da neko ko počne učiti jezik na maheru, drugi, treći stepen, ili tako, jednog onda u dana oči i uzme i prevodi knjigu od Ibn Kajima. I Bimbas kaže, ja ne znam šta je on htio kada se ovi. I on prevede tu. I zaista, kad uzmem knjigu, i mnogi studenti koji
uzmu nikad knjigu, vjerujte da na bosanskom ne razumijem šta je se htjelo kazat, dok ne proučiš, dok ne pročitaš na arapsku. I znači, nije veze, sve znam kako je to šta prevede na ljutu, kako kaže poslanik sa prevode svojim jezicima, svojim rukama, pišu to kako bi samo zarađivali od, i živjeli od toga. Bilo možno srsati u tu kategoriju oni koji štampaju, koji imaju svoje štamparije, oni koji vrše distribuciju i tako dalje, bitno je da se od toga samo živi, jel tako? Sljedeće što Allah poslanik sam spominje jeste pojava da će dunjaluk imati onaj koji ne vrijedi ništa. Da će dunjaluk imati u svojim rukama ko ne vrijedi ništa. I kao kaže poslanik sam sveme, neće od Enesa, kaže, neće nastupiti sunji dan, i od kada je poslanik nestaće dana i noći, kaže, sve dok najsretniji čovjek na dunjalku ne bude leka, se spominje, znači glupak sin glupaka. Arapi kad spominje leka, spominju da je to onaj koji je najgoriji, koji ne je razuman, koji je glup, koji je, ne znam, ima negativne, jeli, ono, nema pozitivni svojstvan, ima negativne mahane i tako dalje. Ima mahana ko sebe. Pa kaže, takav će imat imetak u svojim rukama. Neće stupiti u svojim dan dok takav ne bude srećan. Imaju li danas vjernici imetka u svojim rukama? Ili nevjernici? Ko ima više? Vjernici ili nevjernici imetka? Vjernici. Ha? Više nevjernici imaju imetka. Ako uzmimo od onih milijardera koji spominjali, vjerojatno više džafira nego muslimana, tako? Ha? Pa za niste vidjeli neki dan da je ona napisala svijet i ostavila 150 milijuna eura cuki u tako dalje. I da se od cuki brine kako je sve. Ona napravo 5 milijuna na 10, na 20, na 30, tako dalje. Međutim, iako će on imati metka, Allah je svanu ne da ljudima da budu srećni ako se ne drži šerijata. Znači, nemoguće da čovjek bude srećan ako se ne drži šerijata. Nemoguće. Allah šalom ne da da on bude srećan. A čovjek ako se drži šerijata, ne treba mu ništa od dunjalka da bude srećan. Allah šalom da nije tako da čovjek osjeća. Svako kršenje šerijata je nesreća čovjeku. I što je veći prekršaj, veća je tuga i jad i tjeskoba od duši. I što to duže traje, i to se povećava i duže traje. Musliman, vjernik. Da ste vjernik, musliman. Ako u njegovoj kući nije sve po šerijatu, ne živi dobro. Ne živi lakoće. Ima ženu. Muslimanka je ona, svi, kaže svaki dan, sve tri vakta klanja. Svaki dan sve vakte klanja, posti i dan i noć. Ha? Znači, posti i preko vremena. Ali primjera ne sluša muža. Je tako? Ili čovjek ima sina, ne sluša ga. I kako čovjek, je tako, razmišlja o tome, nije mu drago što ga žena ne sluša. Ima može žena biti s druge strane, imati barabu. Je tako? Pa i on potroši sve, ne donosi, ne prinosi, ne radi i tako dalje. Kad nema te harmonije, nema tog mizana u kući, kad žena ne sluša čovjeka iz bilo kojih razloga, pa se to govorimo vjernicima. Isto tako sin ne sluša babu. Je zgodno čovjeku živjeti? Ne može živjeti. Znači nije, kad god dođe sin, nije nešto samo znam priča, sam sa sobom mislim i tako dalje. Govorimo vjernicima. I sigurno je tako. Zamislite kada je veći prekršaj. Zamislite da čovjek ima ženu koja čini znao. Koji su nevjernici, koji ne klanju. Zamislite kako oni teško živi. Ti malo možemo samo imati na mali jedan primjer. Dobiješ, ti si čovjek vjernik i dobiti tada sin jedincu. Dobiti jedincu nije, je suprotno šerijatu.
A što natječete se da budete, zaradite džennet, a? I dunjalke, ahire, dunjalke, sredstva da dođemo do ahireta. Jel' tako? Imamo obavezu da klanjamo, da postimo, da zeka dajemo, ali imamo obavezu isto tako da stičimo ovu dunjalničku dobro, tako jer moraš nahraniti svoju familiju. Moraš. Ako ne budeš učio, ne budeš radio, ne budeš radio, imaš grijeh što nisi nahranio svoju familiju. Ako si nemaran, neš da učiš, neš da radiš, znači to je suprotno šerijatu. I se zamislite kakva je situacija, dođeš kući, jedan, dva, tri keca, pobjegla dijete s časa. Je čovjeku to drago? Nije drago čovjeku. E zamislite kad čovjek čini širk i sva familija čini širk i nevjerstvo i kufr u kući. Ne da Allah da ta kuća bude srećna i da ljudna bude tijesno njima. Iako mi kad izađemo na ulicu, idu oni ulicom cikuje se. Što oni pjevaju tamo? Pa glumci, pa igrači, pa pjevačice, pa igračice, pa ovi, pa oni, pa bogataši, pa sportisti, pa Rolandino, pa Melandino, pa... Veselije se oni, jel tako? Veli dobića za ovaj god 10 miliona. Vjerujte da njemu nije, da ti ne žive fino. I ne dala da ne žive fino. Ne dala. Jer fali neka karika u njegovom životu. Allah je fitrom odredio, urađeno je da čovjek vjeruje u Allaha dželešanu. Ne može čovjek ne vjerovati u Allaha. Mogu oni koji su nađeni nekakvi loholi da kažu, ma ne vjeruje, nije Boga, nešto ko mi... Ne, to je samo loholost i tako. Međutim, čovjek mora vjerovati. I onda njegova duša, iako je sklona, ona griješi, jel tako, ali ima nešto što je vuče prema njenom gospodaru. I to se nije uskladilo s njegovim životom. I on kad god legne, on vidi da njemu nešto fali. On njemu mora falit nešto u životu. To je ta karika veza sa Allahom dželešanom. I njegov život je težak. Njegov život je težak. Sujevjeran čovjek, njegov život je težak. Znate koliko su ljudi sujevjerni? To je strahovito rašireno. Ili je mačka prešla preko, ili je gavran, ili je grom, ili je ovo, ili je ono. Svaki dan mačka preko puta prolazi. Jel' tako? Isto kako ti znaš, trebaš poslati dijete kilometar u školu, a znaš da ima 1000 cuka na putu. Jel' lako poslati dijete malo prvi razred? Nije. Zamislite, čovjek krije nadal od Bihaća i pređemo na stupu mačka preko puta. On do Bihaća nije miran čovječan. Teško živi. On svake sekunde osjeća da će ga nešto pogoditi i na umu je 5 sati da mačka mu prešla preko puta i nešto će mu se dogoditi. Zato Allah ne da ako ne živi po šerijatu prekršaj, ne da da živi srećno. Sretla gavran gore, joj umrće neko, joj da zgodi. I tu danima traje ta tuga i ja čekaj ko će trknuti. Jel' tako? Sljedeće što Allah poslanik sallallahu se spominje, jeste vrijeme kada će se umnožiti učači Kur'ana, jer nikad ga poručavaju, ali smanjće se fekih, smanjće se učinjaci. Znači, ljudi će učiti, jer tako, međutim, neće razumjeti ono što uči. I dolazi će drugi se strane da se raspravljaju sa njima. Jel tako? Hadis koji imam kod Hakima od Ebu Hurere kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doći će vrijeme kada će biti mnogo učenjaka, a malo fakija, malo učenjaka. Kaže, nestat će znanja i bit će mnogo heređa. Heređa smo govorili, tako dalje, biti ubijanje, ali tako. I doći će vrijeme kada će munafik, nevjernik i mušrik, kaže, raspravljati se sa vjernikom oko svega što on kaže. To danas nama ne fali, ili tako? Novinari, ovi, oni, tamo i tako dalje, rasturiše se tako sa raspravama, zbližavanje vjera i tako dalje, da ubijede muslimanu nešto što nije. A tako, da ubijede muslimanu nešto što nije. I to je pošlo još od vrijeme poslanika, sasvim do današnjih dana. A mi, Muhammede, jednu godinu tvojeg Boga, drugu godinu našeg Boga. Ali jednu godinu klanjati, jednu godinu ne klanjati. Jel' tako? Ne bi to ne mogli ni dana klanjati, kamo li godinu. Jel' tako? Mnogo je toga danas, kažemo, prisutno. A u drugom hadisu, hadis koji imamo u Buhari, od Abdullah ibn Amra, kaže, zaista Allah dželešanu neće uzdignuti znanje tako što će istrgnuti ga iz grudi učenjaka. Znači, neće dati Allah dželešanu da
da šeji Bimba zaboravi. Niti šeji Usemi, niti šeji Udajan ili ona koji su bili učenjaci. I danas oni koji postoje ili tako neće, ali da ti učenjaci niti je dao kroz istoriju, da učenjaci zaboravi. I da budu grešnici i tako dalje. Nego kaže, Allah Šanu će uzimiti znanje tako što će uzimiti ulemu, to jest da će da pomre ulema. Ulema će šta po? Umirati. A onda će, kaže, onda kad ne bude više učenjaka, ljudi će sebi uzeti za vođe, Rusan džahala, uzeti će oni koji nemaju znanja, džahili će biti. Kaže, pa će ih pitati. Kaže, a on će im odgovarati, odgovarat će im bez znanja. Biće u zabludi, a odvodit će drugi u zabludu. I znači, ako pogledamo, iako je hidžreski naš vijek, tako, u početku ovoga vijeka, 1420. umrli su, kada kažemo, nosioci, ako uzme ovaj 20. vijek, jel tako, pomrla je velika ulema. Umro šejh Ibn Baz, šejh Albani, šejh Ibn Usejmin, tako dalje. I onda dolazi vrijeme, jel tako, kad mi kažu Ibn Mesud, dok budu ashabi dijeli znanje, dok bude to njeha uzimali, bit će dobro. Kad doće kasnije ljudi koji će govoriti bez znanja, a oni koji govore bez znanja se raziđu, a kad se ne razuđi, kaže, vama ne postoji ništa osim propast. Jel' tako? I danas, ako pogledamo umet, ko će danas uspjeti da napravi državu za jednu od Egipta i Saudije? A svi imamo mi i saudijske učenjake, imamo mi učenjake na Azharu, imamo mi učenjake na drugim mjestima. Da se jedno kaže, hajmo napraviti, hajmo mi svojim znanjem, svojom mudrošću, kazati ovim vladarima da mi treba napraviti jedan umet, jednu državu, jedan hilaf i tako dalje. Može li to? To je nemoguće. Znači, oni se ne mogu dogovoriti oko takvi stvari. A šta će još kasnije doći? Kako će još kasnije fitne biti? Kad zaista naša ono uzme i druge učenjake, i velike učenjake, tako kad ostanu zaista džahili koji budu došli na pozicije muftija, pozicije ili tako, uleme imama i tako dalje, koji će učiti Kur'an, koji će biti hafizi, koji će, ili tako, ali ne razumiju ono što uči. Oni su izučavali, proučavali, završili fakultet, magistarski doktor, što ja znam, ali ne razumiju. Oni imaju, zapamti oni onaj slova, tehniku i tako dalje. Međutim, ne razumiju šta se krije iza, šta se hoće time kazati. Što vam kaže jedan, kad je došao, kad su tek počeli učiti matematika, kad je došao nama učitelj, kaže 7 plus 5 i 7 puta 5, kaže on, čega 7 puta 5? Pa kaže, ničega. Pa kaže, što ću naučiti ako je ničega? Hoću da čega? Pa kaže on, dobro, jabuka. A kaže, nema kod nas jabuka. Nema kod nas, što ćemo učiti jabukom kad je nema? Jer ne može, on jedva, kaže, ubijedio nas. Ovo djede jedan pričao se od Ika, steko oni pošli, uz matematiku. I kada došli smo pričali, vi će 15 minus 4. Čega, opet jaka čega. Ja mi smo, kaže, godno dano mi živjeli čega i čega. Ja. I kaže, mora me navesti sve što ja imam, ja vićem djeva. Pa kaže, nemam ja toliko djeva. Tako je. No, mi je. I kaže, imaš djeva, kaže, koji muški? Pa kaže, ja imam samo 7 muški, ti govoriš 15. Jeli? Tako da su ljudi, onaj, govorili o tim stvarima. Možemo vam šan da nas uputi na pravi put. Bude dokaz za nas, a ne proti nadat na sretnom svojom Allahom, subhanahu wa ta'ala, a neće biti od koristi nije tako i djeca. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة